80 putnika iz Osijeka i Belja doputovalo je u organizovanu posjetu Tuzli, tačnije Panonskim jezerima. Riječ je o drugoj grupi spomenutih hrvatskih gradova, posjetu su odlučili ponoviti jer ih je Panonika oduševila prošli put. Dušana Marić, organizatorica putovanja. Mi smo došli sa katnim autobusom i imamo 80 putnika u autobusu. Evo, putnici su jako zainteresirani, znači, za dolazak u Tuzlu, pogotovo, znači, na jezera. Kakve su impresije prve grupe turista? Oni su već bili 22. vidjeli, uživali. Šta je ono što su ponijeli sa sobom? Ponijeli su prekrasna iskustva i to je zapravo upravo ono što je ponovno dovelo ovu grupu ljudi iz Osijeka. Među putnicima je i Snježana Mirosavljević iz Osijeka, koja je nakon prve posjete krajem prošlog mjeseca ponovo odlučila sa suprugom doći u Tuzlanski kompleks. Nije prvi put, bila sam 22. prošlog mjeseca, već bilo mi je jako lijepo i rekao idem ponoviti, zašto ne? Nisam zamišljala ovakav kompleks, nisam zamišljala da je ovako lijepo i žao mi je malo što nema sunca danas. Domaćini iz javno-komunalnog preduzeća Panonika Tuzla i ovoj su, kao što običavaju činiti kada su u pitanju organizovane grupe turista, priredili dobrodošlicu. Sulejman Gabranović, tehnički direktor javno-komunalnog preduzeća Panonika Tuzla. Kroz razgovor vidim da su oduševljeni i gradom i jezerima. Neki nisu, već nije im prvi put ovdje, tako da znaju gdje dolaze. A mi u ime javno-komunalnog preduzeća Panonika upriličili smo jedan skroman doček za one goste koji dolaze po prvi put ovdje organizovano na kompleks Panonskih jezera. Drago nam je da je Tuzla i Panonska jezera i naš kanton i naša država konačno došla u situaciju da i u ovom dijelu Bosne i Hercegovine dočekuje svoje goste iz regije i mi se nadamo da ćemo uz nešto bolje vrijeme i pružiti ono što mi možemo, što smo, a to je čista voda, dobra usluga, dobra hrana i to je ono osnovno što mi možemo. Nešto niže temperature gostima iz Hrvatske nisu pokvarile raspoloženje, pa su odlučili da u skorije vrijeme ponovo posjete Tuzlu i Panoniku.